tradicionalna receptura, pažljivo birano meso i savršen omjer začina. Ovako, provjerena kvaliteta za vrhunski užitak. Dobro veče, u Dnevniku gledajte. OSA dala pozitivno mišljenje na uvoz oružja za MUP RS-a. Danas oštre reakcije kako je SDA aminovala na oružanje. Direktor OSA je pozvan da podnese ostavku. Iz razloga što je zadužen za nacionalnu sigurnost, a potpisuje nešto što je protiv nacionalne sigurnosti, iz razloga varanja javnosti, podnese ostavku. Nastavljen raskol unutar SDA. Na zahtjev Izetbegovića i Softića sa čela tuzlanske SDA skinut Mirsad Kukić. Predsjedavajući predsjedništva Dragan Čović demantovao navode da je u Briselu izjavio kako se u Bosni i Hercegovini pravi islamski kalifat. Bio sam vrlo pažljiv da nikoga ne povrijedim, ali sam vrlo jasno naznačio kako ja vidim prijetnje, kao što neko drugi vidi neke druge prijetnje u Bosni i Hercegovini. Zet Bakira i Izetbegovića Mirsad Berberović zbog pranja novca ispitan u MUP-u kantona Sarajevo. U pucnjavi u srednjoj školi na Floridi poginulo najmanje 17 osoba, napadač uhapšen sat vremena kasnije. Zbog poteza protiv nacionalne sigurnosti, odnosno davanja saglasnosti za nabavku silne količine pušaka za policiju RS-a, moralno bi bilo da direktor obavještajno sigurnosne agencije podnese ostavku. Poručano je to danas nakon unutarstranačkog savjetovanja Saveza za bolju budućnost. Lider SBB-a Fahrudin Radončić upozorio je na prljavu izbornu kampanju kroz koju političke oligarhije plaše građane ratom, ali i na najveću poresku pljačku u historiji zemlje. Kako bi strah od rata bio veći, političke oligarhije napravile su svojevrsnu predstavu, pa tako jedni drugima nameću poene patriotskog tipa. Tako mu RS-a nabavlja 2.500 pušaka za potrebe policije, a sve to aminuje čovjek SDA, direktor sigurnosno-obavještajne agencije Osman Mehmedagić. Upozorio je NATO lider SBB-a. Zato sa gnušanjem odbacujemo političko pozorište vrha SDA koja napada RS i tako jedni drugima namiču političke poene patriotskog navodnog tipa oči izbora, jer se očigledno radi o dobro sinhronizovanoj i zajedničkoj akciji. Kao bivši ministar sigurnosti naglasio je da je ta količina dugih cijevi za potrebe policije previše i nepotrebna. SBB predlaže gospodinu direktoru obavještajne službe da iz moralnih razloga, iz razloga što je zadužen za nacionalnu sigurnost, a potpisuje nešto što je protiv nacionalne sigurnosti, iz razloga varanja javnosti, podnese ostavku. Ovom prilikom osvrnuo se, kako i sam kaže, na najveću poresku pljačku u zemlji. Smatra da se od slučaja izbora direktora Poreske uprave Federacije šerifa Isovića pravi mit, te da treba istražiti njegov rad i djelovanje, a Ministarstvo financija će odlučiti da li su ispunjeni uslovi konkursa. Da srušimo taj mit, ovdje se dešava vjerovatno najveća posljeratna pljačka poreza koju označava akcija Zadru. Više stotina miliona su podobne kompanije koje su finansirali, uglavnom SDA, pokrale porez. Pokrali su od svojih uposlenika jer ih isplaćuju u kešu koji podižu i zadruge, a ne preko banke gdje ide 70% doprinosa na socijalno penzijsko osiguranje. Komentarišući aktualnu političku situaciju, Radončić je podsjetio da je SBB ponudio ostavke svojih ministara, ali koalicioni partneri nisu mogli pronaći alternativu Savezu za bolju budućnost. Mi ćemo se truditi, makar što se SBB-a tiče, da sve radimo vrlo naporno, vrlo korektno i u najboljem interesu građana. Mislim da koalicija, nažalost, ne zbog nas, nego zbog tih odnosa nema opcije prije novih izbora i ta situacija turbulentnosti će ostati do oktobra ove godine.
Zato je pozvao građane da do oktobra razluče gdje je izvor loše situacije u zemlji, ali i šta je državna bošnjačka mafija. Naglasio je da je prljava izborna kampanja odavno na snazi, da je započela prije 2 godine montiranim sudskim procesima, a danas pojedinci koriste svoje poluge vlasti kako bi kompromitovali svoje protivnike, pa tako koriste i, kako kaže, ostatke parapolicijskih struktura. S tim u vezi osvrnuo se i na navode da je organizator paljenja automobila svog bivšeg vozača. To može da je on napisao neku knjigu, a meni jasno vam je da vozač ne može ispuniti putni nalog, kamo li pisati knjigu o Radončiću, da su to radile tajne službe, da mu je neko dao 100.000 ili 200.000 doštampa knjigu u 20.000-30.000 primjeraka, što je manja financijska šteta, nek mu je dao još toliko da tu knjigu može dijeliti. Kao legalista mi smo ga utužili. Kad bih se ja nekome svetio što piše negativne tekstove protiv mene i gorio u automobile, cijela Bosna bi gorila. Bez obzira na turbulentne koalicione odnose sa SDA i Saveza za bolju budućnost, potvrdili su da će podržati koalicionog partnera, i to kada je riječ o smjeni premijera kantona Sarajeva, jer je izborna volja građana bila da stranka vodi kanton, a ne pojedinac. SDA je aminovala SNSD-ovu kupovinu oružja, poručili su iz naše stranke. U svom saopštenju naveli su da ovih dana svjedočimo prizivanjem straha od rata. Međutim, ispostavilo se da u toj nabavci sa zakonskog aspekta nema ničeg spornog. Direkcija za promet naoružanja i vojne opreme RS-a pribavila je sve potrebne saglasnosti koje izdaju nadležne državne institucije. Na čelu nekih institucija koje su dali saglasnost za nabavku oružja policiji i RS-a nalaze se kadrovi stranaka koje sada problematiziraju ovaj potez. Kao što je, na primjer, slučaj sa OS-om, na čijem je čelu SDA ov čovjek. Ti ljudi su nam dužni objašnjenje na osnovu čega su procijenili da je tolika količina oružja potrebna policiji i RS-a, kaže Predrag Kojović, predsjednik naše stranke. U zadnji mjesec dana čak sam u 3 navrata govorio kako će nam se 3 mjeseca pred izbore servirati predmetna atmosfera, kako bi se ljudi opredijelili za ovu ili onu nacionalnu stranku. Ova nabavka oružja savršen je primjer njihove koordinacije u stvaranju atmosfere straha od drugog. Osim OS-e, još 4 državna ministarstva dala su saglasnost za nabavku oružja MUP-a RS-a. Riječ je o ministarstvima odbrane, vanjske trgovine, sigurnosti i vanjskih poslova. Svi su dakle bili upoznati sa spornom nabavkom, osim šefa državne vlade Denisa Zvizdića, koji je jučer rekao kako nema informacije o tome. Iako je nabavka oružja izazvala zabrinutost javnosti jer generalno nije bila upućena u taj proces, istaknuto je da su i sve ostale sigurnosne agencije morale biti informirane o toj nabavci, te da je sve urađeno po protokolu. Morali su svi biti obaviješteni o tome i imati sve informacije, jer u tom krugu odobravanja i davanja suglasnosti prođe kroz putem više državnih institucija. Prema onim informacijama koja imam, ukoliko su pribavljene sve saglasnosti koje su potrebne, agencija ne vidi problem da se bilo šta nabavlja u ovoj zemlji, pa tako i oružje. Iz Centra za sigurnosne studije navode da je zabrinutosti građana doprinijela i retorika koja ukazuje na paramilitarne snage, ekstremizam i terorizam, a koja je i ovo pitanje stavila u negativan fokus. Možda je malo ima i demonstracije sile da se izvrši ovolika količina nabavke oružja, da se jednostavno pokaže u ime Republike Srpske da su malo dovoljno jaki da mogu raditi šta hoće. Zabrinutost zbog nabavke oružja izrazili su i ambasada SAD-a i OHR-a. Poručuju da, iako policijske snage trebaju imati sredstva potrebna za očuvanje reda i zakona, količina i vrsta oružja nabavljene u tu svrhu trebaju biti u okviru standardnih potreba za provođenje zakona. A raskol unutar SDA nastavljen je na jučerašnjoj 7-satnoj sjednici predsjedništva te stranke, i to smjenom predsjednika kantonalnog odbora SDA Tuzla Mirsada Kukića. Na njegovo mjesto za predsjednika povjereništva kantonalnog odbora SDA u Tuzlanskom kantonu postavljen je Amir Fazlić. Smjenu Kukića zahtijevali su Bakir Izetbegović i Safet Softić. Inače, zahvaljujući Kukiću i njegovom autoritetu u biračkom tijelu SDA, Izetbegović je na prošlim izborima izabran za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Kukić ima većinu u skupštini TK, pa je neizvjesna i sudbina premijera BG Gutića.
Visoki zvaničnici Evropske unije stižu u Bosnu i Hercegovinu 28. februara, kada će im biti uručeni finalizirani odgovori na upitnik Evropske komisije. Potvrdio je to danas predsjedavajući predsjedništva Dragan Čović, te naglasio da činom završavanja odgovora na upitnik naša zemlja ispunjava sve kriterije za kandidatski status. No priznao je da su poimanja evropskog puta unutar zemlje različita, a osvrnuo se i na izjave o islamskom kalifatu u Bosni i Hercegovini. Posljednjeg dana ovog mjeseca u našu zemlju po dugo čekane odgovore stižu šefica evropske diplomatije i komesar za proširenje Evropske unije. Sada je sasvim izvjesno da 28. ovog mjeseca ovdje u predsjedništvu ćemo u nazočnosti svih onih koji su radili na izradi upitnika proteklih 14 mjeseci formalni dokument o završetku tog posla predati gospodinu Junckeru, gospođi Mogherini i gospodinu Hanu. Iako je Bosna i Hercegovina kasnila sa predajom odgovora na upitnik Evropske komisije činom završavanja odgovora, naša zemlja formalno je stekla sve uslove da dobije kandidatski status, smatra Čović. Naglasio je da će od velike pomoći biti ukoliko u narednih nekoliko mjeseci iz Brisela stignu pozitivni odgovori. Velika će pomoć biti ako bi recimo u narednih par mjeseci mogli dobiti pozitivnu ocjenu iz Brisela. Zato me raduje ovaj dolazak i gospođe Mogherini, koja se naknadno priključila ovom dolasku. Jer evidentno oni pridaju ogroman značaj Bosni i Hercegovini, našoj ulozi i specičnosti ambijentu koji danas imamo u Bosni i Hercegovini. Tako da sam uvjeren da imamo šansu i kandidatski status, iako smo formalno okasnili skroz, to smo trebalo raditi prošle godine. I dalje ostaje otvoreno pitanje aktuelne političke situacije i ambijenta, na čemu se mora raditi u narednom periodu, priznao je Čović. Koliko su podijeljeni stavovi, jasno je i iz različitih informacija. Naime, Čović je danas demantovao navode svog kolege Bakira Izetbegovića o tome da hrvatska strana koči potpisivanje ugovora s islamskom zajednicom, kazavši kako on uopće nije u planu rada predsjedništva. Negirao je i izjave da je u Briselu pričao o islamskom kalifatu, kazavši kako su ti navodi izmišljeni. Tamo kad sam to govorio, bio sam vrlo pažljiv da nikoga ne povrijedim, ali sam vrlo jasno naznačio još kako ja vidim prijetnje, kao što neko drugi vidi neke druge prijetnje u Bosni i Hercegovini, ne znam, kod jednog naroda, drugog ili trećeg. Čović naglašava da je Bosna i Hercegovina njegova domovina i da za nju sve daje i da je želi graditi u uvjerenju da mogu napraviti dugoročni projekt. Uvjeren je da OHR neće ni usno nuditi rješenja Bosni i Hercegovini u vezi s izmjenama izbornog zakona ili bilo kojih drugih zakona, te da će se truditi da do maja učine sve kako bi se izmijenio izborni zakon naše zemlje. Ustavni sud Bosne i Hercegovine odbacio je zahtjev za ocjenu ustavnosti seta zakona o akcizama. Kako je saopćeno, utvrđeno je da je taj set zakona u skladu sa Ustavom. Zahtjev za ocjenu ustavnosti podnijeli su zastupnici nekoliko parlamentarnih stranaka, među kojima su zastupnici SDS-a, DF-a, SDP-a i Nezavisnog bloka. Odluka će podnosiocima biti dostavljena u roku od mjesec dana. Proteklih dana povećan je broj migranata koji ulaze na teritoriju Bosne i Hercegovine. Samo u 45 dana 2018. godine otkriveno je više od 500 ilegalnih migranata. Uprkos povećanju, nadležni ističu da trenutno nisu popunjeni kapaciteti u centrima u zemlji. Broj migranata koji dolaze u Bosnu i Hercegovinu povećan je za 25%, a posljednjih dana aktivna je ruta preko Albanije, Crne Gore i u hercegovačkom dijelu. Iz Zajedničke komisije za ljudska prava parlamentarne skupštine tvrde da, iako je povećan broj migranata, kapaciteti u Bosni i Hercegovini nisu popunjeni. Kapaciteta ima sasvim dovoljno. Naravno da veliki broj njih ne želi da ostane u Bosni i Hercegovini, ali ipak 25% povećanja u odnosu na raniji broj onih koji se opredeljuju da ostanu u Bosni i Hercegovini je činjenica, tako da ćemo zatražiti dodatne izvještaje o stanju kad su u pitanju zaštita ljudskih prava i opšte stanje kad su u pitanju migracije. Ukoliko bi se ovim trendovima nastavio broj migranata u Bosni i Hercegovini, naglasio je Bojić, oni će do maja da utroše sva sredstva kojim raspolažu. Međutim, podaci službe za poslove sa strancima pokazuju da više od 90% migranata koristi Bosnu i Hercegovinu kao tranzitno područje na svom putu prema zemljama Evropske unije gdje su im članovi porodica. U Bosni i Hercegovini se zadržavaju kratko, svega nekoliko dana.
Bosna i Hercegovina nije država destinacije, nego država tranzita. I zato se dešava njihovo vraćanje i tako dalje, a oni istovremeno ne žele da zatraže zaštitu na teritoriji Bosne i Hercegovine podnošenjem zahtjeva za azil. Tako da oni sami svojim postupanjem sebe dovode u situaciju da se više puta vraćaju sa teritorije jedne države na drugu državu. Pet UN-ovih i partnerskih agencija pažljivo prati događanja vezana uz pojačan priliv izbjeglica i migranata na području BiH, pogotovo u posljednjim mjesecima 2017. i januaru 2018. godine. Kao osnovni problem ističu ogromne nedostatke podataka koji ostavljaju izbjeglice, migrante i raseljenu djecu u opasnosti bez pristupa osnovnim uslugama. Nedostaci u informacijama temeljno potkopavaju našu sposobnost da pomognemo djeci. Djeca migranti, naročito oni koji migriraju sami, često predstavljaju lake mete za oni koji im žele nanijeti štetu. Ne možemo držati djecu na sigurnom i pružiti im osnovne usluge kako u tranzitu, tako i na njihovom odredištu, ako ne znamo ko su, gdje su ili šta trebaju. Pozivamo države članice da popune ove praznine sa razvrstanim podacima i poboljšaju saradnju kako bi se ovi podaci mogli razmjenjivati i porediti. Ranije su iz službe za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine upozoreni građani i nevladine organizacije da njima ili najbližoj policijskoj upravi prijave ukoliko uoče migrante. Bivši direktor Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine Kemal Čaušević jutro se nije pojavio u državnom sudu gdje mu se sudi za organizovani kriminal težak 2 milijarde maraka. Tražio je odgodu ročišta pravdajući se ljekarskim nalazom. Danas je trebao svjedočiti i Mehmed Alija Osmić, penzionisani dugogodišnji uposlenik Uprave za indirektno oporezivanje, ali se ni on nije pojavio. Čaušević, koji optuženičku klupu dijeli sa uvoznikom tekstila Anesom Sadikovićem, optuženim za davanje mita, tražio je odgodu današnjeg ročišta. Sudsko vijeće je provjerilo navode nalaza te ocijenilo da se Čaušević danas mogao pojaviti na ročištu, jer, kako je pojasnila sutkinja Biljana Ćuković, upala grla i sinusa nisu razlog da ne dođe. On je bolestan, ima baš ružnu gripu, tako da nije mogao doći. Danas su iskaze trebali dati svjedoci tužilaštva Dženan Sadiković i Almir Kadić. Bio je pozvani Mehmed Alija Osmić, koji se nije pojavio. Nije poznato na koje okolnosti su oni danas trebali biti ispitani. Imam samo zapisnike iz istrage. Ti zapisnici se odnose na osnove sumnje koje je tužiteljstvo postavilo u istražnom spisu. Poslije je revidiralo svoje stajalište, tako da ja stvarno ne znam u odnosu na osnove sumnje što bi oni danas ispitivali. Procjene kažu da je Čaušević svojim djelovanjem u Upravi za indirektno oporezivanje zajedno sa saradnicima oštetio budžet države za preko 2 milijarde konvertibilnih maraka. Iako se izjasnio da nije kriv, tužilaštvo ima pozamašan spisak svjedoka koje će izvesti, te oko 100 materijalnih dokaza. Mi preko 2000 stranica materijalnih dokaza koje se odnose na telefonske komunikacije. Na koji način će oni to prezentirati, koliko će vremena uzeti, to je teško danas procijeniti. Imaju još dosta materijalnih dokaza i imaju dosta svjedoka koji još uvijek nisu saslušani. Prema optužnici, Čaušević je od uvoznika tekstila uzimao 1000 maraka po uvezenom kamionu. Na taj način je od 2007. do februara 2011. godine uzeo najmanje 1,72 miliona konvertibilnih maraka mita. On je optužen i za kupovinu nekretnina i zemljišta u Sarajevu i okolini u iznosu od oko 1,2 miliona maraka, novcem za koji je znao da potiče radnjama krivičnih djela. Naredno ročište zakazano je za 22. februar. A zet Bakira Izetbegovića Mirsad Berberović, inače vlasnik firme Biheksa, zbog pranja novca, jučer je ispitan u MUP-u kantona Sarajevo prema nalogu kantonalnog tužilaštva. Nakon ispitivanja, prema pisanju Avaza, Berberović je u svojstvu osumnjičenog pušten da se brani sa slobode. Inače, samo u akciji Zadruga do sada je uhapšeno na desetine osoba vlasnika privatnih i javnih kompanija. Jedan od njih je i Ramiz Duraković, direktor Lokoma.
Članovi udruženja Bošnjački pokret okupili su se danas ispred zgrade ambasade Srbije u Sarajevu. Sa protestnog okupljanja pozvali su predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da prizna genocid u Srebrenici uz poruke da je učestvovao u agresiji na našu zemlju. Među parolama i natpisima našle su se poruke poput genocidna tvorevina te mapa Republike Srpske prekrivena ljudskim kostima. Okupljanje je organizirano na Dan državnosti Republike Srbije. Bošnjački pokret ovo simbolično protestno okupljanje organizuje s namjerom da upozori Republiku Srbiju, da upozori Milorada Dodika i aktualnu vlast Republike Srpske, da bošnjački narod i patriote Bosne i Hercegovine neće dozvoliti nikakav secesionizam. A centralna državna ceremonija obilježavanja Dana državnosti Srbije održana je danas u memorijalnom kompleksu u Orašcu u prisustvu državnog čelništva, ali i predsjednika RS-a Milorada Dodika. Predsjednik manjeg BH entiteta je tom prilikom odlikovao srbijanskog predsjednika Aleksandra Vučića ordenom Republike Srpske na ogrlici. Dodik je naglasio da odlikovanje Vučiću predstavlja izraz poštovanja za ono što je učinio za Republiku Srpsku, za razumijevanje uslova u kojima ona postoji, za samopregoran rad kao premijera i predsjednika Srbije da se odnosi poboljšaju i riješe mnoga pitanja. Mi to veoma dobro razumijem i na okvir koji vi često ističete da Bosna i Hercegovina cijenite njen teritorijalni integritet, Dejtonski sporazum, a da volite Republiku Srpsku. Srbijanski predsjednik je poručio da će dati sve od sebe da pomogne Republici Srpskoj na svaki način, ali u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom. On je podsjetio na to da su odnosi manjeg BH entiteta i Srbije odlični, istaknuvši da još mnogo toga može da se napravi u svim sferama života. Ponosan sam na odnos Srbije i Srpske koji nikoga ne ugrožava. Ni na koji način ne ugrožava Bosnu i Hercegovinu, ne ugrožava nikog drugog u regionu. Vučić je u svom govoru tokom centralne državne ceremonije obilježavanja Dana državnosti Srbije, pored ostalog, ukazao da ta zemlja ide ka članstvu Evropske unije, ali ne zapostavlja prijateljstva sa Rusijom, Kinom i drugim. Inače, srbijanskom predsjedniku danas su stigle čestitke brojnih državnika povodom Dana državnosti. Nova pucnjava u školi u Americi, 16. od početka ove godine. Najmanje 17 osoba je poginulo na Floridi nakon što je ubica naoružan poluautomatskom puškom i dimnim bombama otvorio pucnjavu u srednjoj školi. Sa gas maskom na licu 19-godišnji Nicolas Cruz upalio je protupožarni alarm kako bi izvukao svoje školske drugove iz učionica, a zatim počeo pucati na njih. Uhapšen je sat vremena kasnije. 17 ljudi, djece i odraslih, je ubijeno u gimnaziji Marjorie Stoneman Douglas u Parklandu, a 15 hospitalizirano zbog povreda, od kojih su 5 životno ugroženi. U školi je pronađeno 12 tijela, dvoje je ubijeno izvan zgrade, jedno na ulici, a dvoje je podleglo u bolnici uslijed zadobijenih povreda. Čim se protupožarni alarm oglasio, djeca su počela da se evakuišu. Ja sam začula pucnjeve, pomislila sam ovo nije vježba. Nismo nikada imali ovakvu vježbu. Slušate o ovome non stop, ali ne očekujete da se to desi baš tu u vašoj školi. Svi znaju da je ovo sigurno mjesto. Mislite, nikad se to neće ovdje desiti. Svjedoci su rekli da su se sakrili u ormare kada se začula pucnjava malo prije kraja nastave, a neki su pobjegli iz škole. Osumnjičeni se pokušao stopiti sa učenicima i tako uteći policiji, ali mu to nije uspjelo. Već smo počeli da pregledamo web stranice koje je posjećivao, kao i društvene medije na kojima je bio aktivan. Neke stvari koje smo pronašli su veoma uznemirujuće. Nicolas Cruz bivši je učenik koji je izbačen iz škole iz disciplinskih razloga, a predao se policiji nedugo poslije napada. U napadu je koristio poluautomatsku pušku AR-15 koju je lako nabaviti u većem dijelu SAD-a. Svaki put kada se dogodi masovno ubistvo bilo gdje u našoj državi, kažemo što je previše, previše je. I onda opet se desi. I američki predsjednik Donald Trump oglasio se na Twitteru. Njegov post ponovno je probudio vatru kod strastvenih boraca za kontrolu oružja, što je sporno pitanje u Sjedinjenim Američkim Državama.
Moje molitve i saučešće upućeni su svim porodicama žrtava prestrašne pucnjave na Floridi. Nijedno dijete, profesor ni bilo ko drugi ne smije se osjećati nesigurno u američkim školama. Na teren je izašla i vojska sa tenkom. Helikopteri su nadlijetali mjesto napada. U školi je bilo više od 3000 učenika u trenutku pucnjave. Ovo je šesta smrtonosna pucnjava u školi u SAD-u ove godine i jedna od najgorih od 2012. godine kada je ubijeno 20 djece u Connecticutu. Danas se obilježava Međunarodni dan djece oboljele od malignih bolesti. Tim povodom donosimo priču iz Banja Lučke roditeljske kuće u kojoj sa porodicama boravi šestero mališana. Osim medicinske pomoći koju dobivaju, okruženi su optimizmom i podrškom da će preživjeti ono najgore. Maša je 11-godišnja djevojčica koja je krajem oktobra operisala treći krajnik. Nakon operacije uzorak je poslan na patohistološki pregled. Poslije operacije se oporavila, nastavila ići u školu i vratila se redovnim aktivnostima. A za nekoliko dana stigao je nalaz kojim joj je dijagnosticiran non-Hodgkinov limfom. Njenu porodicu je potresla tuga i nevjerica. Samo se sjećam da mi je ta najveća želja bila da što prije dođemo tu i da što prije krenu te terapije, jer sam znala kad krenu te terapije da je to sve taj korak po korak ka tom konačnom cilju ili ka izlječenju. Ova kuća najviše znači onima koji nisu iz Banja Luke i koji bi teško mogli liječiti svoju djecu zbog udaljenosti i smještaja, koji je ovdje besplatan. Roditeljska kuća je do sada opstajala zbog donacija, a nadaju se da će se konačno ustabiliti i riješiti njeno finansiranje. Trudimo se da djeci ovdje priuštimo jedan topli ambijent koji bi njima najviše nalikovao na kuću, gdje mogu da se opuste i gdje mogu bar na trenutak da zaborave te neke svoje nevolje koje su ih snašle u njihovom djetinjstvu. Podrška je nešto što svakom roditelju treba u tom najtežem trenutku kada se nađe suočen sa dijagnozom maligne bolesti svoga djeteta i sa strahom koji ga prevlada. Kada je riječ o tome kako se djeca nose sa teškim dijagnozama, kažu da sve zavisi od uzrasta. Oni mlađi većinom na sve reaguju plačom. Starija djeca se mnogo teže nose sa time jer su već skoro odrasli, a na internetu su im pružene sve informacije. Zbog toga je u roditeljskoj kući zaposlen i psiholog sa kojim djeca uvijek mogu da razgovaraju. Međutim, ima i onih koji su veoma hrabri. Si dobri prema tebi? Malo, da, jes. A nekad i nisu, jel? Da. A šta radi kad nisu dobri? Bockaju. Međunarodni simbol borbe protiv raka među djecom je zlatna vrpca. Njome se želi ukazati koliko je dječji život dragocjen. Pred kraj dnevnika informacija koja je upravo stigla, Milorad Dodik bit će kandidat SNSD-a za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine na predstojećim općim izborima, potvrđeno je agenciji SRNA. Za kraj još jedna napomena, uvažavajući interesovanje i veliki broj zahtjeva naših gledatelja, večeras od 21 sat televizija Alfa će emitirati intervju predsjednika Saveza za bolju budućnost Fahrudina Radončića koji je dao za emisiju Telering. Svakako, dobra preporuka da ostanete uz naš program. Ugodno večer.